Netko ko bi danas krenuo, znači u otvaranje obrta i bavljanje malim ili nekim većim poduzetništvom, u pravilu mora biti spreman na velika odricanja. Svaki posao moramo prihvatiti, svaki posao moramo obraditi, moramo sve to skupa završiti, jer posao koji nije ugovoren, koji nije odrađen, koji nije naplaćen, nije posao. U 1988. godine, kad sam završio višu školu, kad sam diplomirao, završila je Univerzijada u Zagrebu, tako da sam slučajno preko student servisa došao kod jednog gospodina koji se bavi kamenom i to je bila ljubav na prvi pogled. A mi radimo ostale djelatnosti, znači u građevini, gdje spadaju, znači, izrade sve od kamena osim groblja. Znači stepeništa, klupčice, kuhinske radne plohe, obloge zidova, obloga fasada, izrade podova. Radimo i galanteriju, znači vaze, radimo zdjele, radimo pepeljare, stalke za pršute, stalke za groblja. Znači sve od kamena, od materijala koje možemo iskoristiti za bilo što. Što se tiče brušenja, poliranja, radili smo od aerodromske zgrade na zračnoj luci, hotela Sheraton, Esplanada, laguna, interijal bivši, puno obiteljskih kuća, znači svi ovi proizvodi, znači obloge kamina koje radimo, kuhinskih ploha, to su individualni projekti gdje u stvari netko ima potrebu samo za malim, netko ima više, ali to su najčešće individualni objekti. Prošle godine smo radili na rekonstrukciji Putinove jahte, to jest Ruske federacije u Trogiru. Tamo je trebalo obnoviti u biti oštećenja nakon 5 godina na toj jahti korištenja. I taj dio smo isto tako na opće zadovoljstvo i njihovo i naše odradili, tako da su svi zadovoljni. Trenutno imam 3 zaposlenika, zajedno s njima ja isto tako radim. Problem je sa novim ljudima zato što nam se jedina škola na Pučišćima na Braču muči. Općenito ljudski rad više nije toliko atraktivan, ljudi hoće neke novce na brzinu, hoće zaradu preko noći, a kod nas toga nema. 26 godina kako imam obrt, jako puno poznanstava, jako puno ljudi, zadovoljnih stranaka, znači koje preporučuju svojim prijateljima, svojim poznanicima. Isto tako internet je u zadnje vrijeme jako veliki prodor na tržištu napravio. Nakon toga kad nas nazove netko, jako puno ovisi o tome da li mi damo pravu informaciju, da li privučemo kupca nakon tog razgovora informativnog. Za 5 godina nadamo se boljemu, svi se nadamo boljemu, tako da ako bude bolje, bit će nas više, više ćemo raditi, više ćemo zarađivati i u svakom slučaju nam je to nada.